Odgovor Rusije na mogući nastavak američkih nuklearnih proba biće recipročan, ali to može da dovede do vrlo negativnog ishoda, saopšteno iz Moskve. Zamenik ministra spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Rjapkov je ocenio da sve zavisi od Sjedinjenih država i da ako Vašington bude krenuo destruktivnim putem izvođenja nuklearnih proba, onda će iz Rusije uslediti reakcija koju je predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin ranije najavljivao. Ruski predsjednik Vladimir Putin je govoreći pred Saveznom skupštinom u februaru 2023. godine rekao da Rusija ima informaciju da Sjedinjene države razmišljaju o testiranju svog nuklearnog oružja u punom obimu, uključujući i razvoj novih tipova. S tim u vezi, ruski lider je tada dao instrukcije Ruskom ministarstvu odbrane i Rosatomu da obezbede spremnost za testiranje ruskog nuklearnog naoružanja ukoliko testove prvo izvedu Amerikanci. Dakle, bit ćemo primorani da odgovorimo na isti način. Tada će nastati sasvim druga situacija. To može da bude izuzetno negativan scenario, ali i na njega moramo biti spremni, kazao je sada Rjapkov, napominjući da će odgovornost biti na Vašingtonu. Ruski diplomat je ukazao i na to da Rusija ima saznanja da SAD vrše nuklearne testove u Nevadi. Postoje znaci da se barem donedavno na poligonu u Nevadi obavljaju ili su se obavljali relevantni radovi, precizirao je. Rusija mora da obezbedi spremnost za nastavak nuklearnih proba, rekao je Rjapkov i dodao da ruski poligoni moraju biti pripremljeni za nastavak nuklearnih testiranja. Kako je dodao, Ministarstvo spoljnih poslova Rusije priprema predlog zakona o opozivu ratifikacije sporazuma o sveobuhvatnoj zabrani nuklearnih proba.